Pronađena marihuana u Haribo bombonama. Haribo je hitno povukao pakovanja slatkiša nakon što je navodno u njima pronađena marihuana, pošto se nekoliko osoba razboljelo. Ova supstanca je navodno otkrivena nakon što se više članova iste porodice, uključujući i djecu i odrasle, osjećalo loše nakon konzumiranja Happy Cola bombona i kontaktiralo policiju. Pokrenuta je istraga o svim slatkišima, potvrdio je portparol Holandske agencije za bezbjednost hrane i potrošačkih proizvoda. Oni su saopštili da učestvuju u istrazi i potvrdili su da su uzeti uzorci i da je u njima pronađena marihuana. Odmah smo kontaktirali Haribo koji je izdao bezbjedonosno upozorenje. Još nije poznato kako je marihuana dospjela u slatkiše. Policija sprovodi dalju istragu, rekao je portparol. Haribo je ranije saopštio da su u opticaju proizvodi koji mogu izazvati zdravstvene probleme poput vrtoglavice.